قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. Rekao je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: najbolja generacija je moja generacija, zatim ona poslije njih, a zatim ona poslije njih. Kada je umro En-Nedžaši, dugo smo vremena govorili da se na njegovu kaburu viđa svjetlo. Ovo je priča o En-Nedžašiju. Čovjeka o kome ćemo ovdje govoriti ubrajaju i u tabiina kada se govori o tabiinima, i u ashaba kada se govori o ashabima. Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem poslao je pismo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je na njega odgovorio. Kada je čuo da je umro, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je u odsustvu klanjao dženazu, salatul gajb. On je jedina osoba kojoj je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dženazu u odsustvu. Iako je više poznat pod nadimkom En-Nedžaši, pravo ime mu je bio Ashama ibn Ebdžar. Hajde da zajedno čujemo životnu priču o ovoj istaknutoj ličnosti među muslimanima. Ashamin otac, abesinski kralj, nije imao druge djece osim njega. Priča se da su se neki od abesinskih poglavica jedni drugima povjerili i rekli: ovaj naš kralj, osim ovog dječaka, nema druge djece. Vlast će mu još za vrijeme njegova života oslabiti, a kada umre, potpuno izgubiti, što bi nas moglo dovesti u nezahvalan položaj. Kako bi bilo da ga ubijemo i da za kralja postavimo njegova brata, koji ima 12 sinova? Oni će mu dok je u životu pomagati, a kada umre, naslijediti ga i između sebe podijeliti vlast. Šeitan je iz dana u dan podgrijavao njihovu zabrinutost i došaptavao im zle misli, dok jednoga dana nisu ubili svoga kralja i na njegovo mjesto postavili njegova brata. Ashama je odrastao pod brižnom pažnjom i zaštitom svog amidže. Još u ranoj mladosti počeo je pokazivati znakove nesvakidašnje bistrine, odlučnosti, rečitosti i izuzetne ličnosti. Sve to kod njegovog amidže izazivalo radost, divljenje i naklonost, više nego prema rođenim sinovima. Potom je šeitan ponovo počeo došaptavati zle misli u duše abesinskih poglavica, pa su jedni drugima počeli govoriti: tako mi Boga, bojimo se da vlast ponovo ne završi u rukama ovoga mladića, a ako se to desi, sigurno će nam se osvetiti i sve nas pobiti zato što smo ubili njegova oca. Zato su se okupili, zajedno otišli kod kralja i otvoreno mu rekli: vaše veličanstvo, naše srce i duša neće se smiriti sve dok ne ubiješ Ashamu i ne vidimo da si ga između nas uklonuo. Sada kada je odrastao i stasao, bojimo se da nas jednoga dana sve ne pobije i ne osveti se za svoga oca. Čuvši to, kralj im je rekao: kako možete biti tako zli ljudi? Koliko jučer ubili ste njegova oca, a danas od mene tražite da ubijem njega. Tako mi Boga, neću vas poslušati niti to učiniti. Na to su oni predložili: onda nam dozvoli da ga uzmemo i protjeramo iz naše zemlje. Pa je, nemajući pod njihovim pritiskom drugog izlaza, iako nerado, na to pristao. Samo dan poslije Ashamina progonstva desilo se nešto što niko nije mogao predvidjeti.
Naime, nad cijelom zemljom nadvili su se crni oblaci i počele udarati munje i gromovi, od kojih je jedan pogodio ožalošćenog Amidžu i na licu ga mjesta ubio. Abesinske poglavice potom su za kralja htjele proglasiti jednog od njegovih sinova, ali ni jedan od njih na to nije htio pristati, što je među abesinskim poglavicama izazvalo žaljenje i zabrinutost. Da stvar bude još gora, neki od susjednih naroda u ovome bezvlašću vidjeli su povoljnu priliku, pa su počeli kovati planove za napad na njihovu zemlju. Tada se neko od abesinskih poglavica dosjetio i predložio: tako mi Boga, ove probleme niko drugi ne može riješiti i vašu zemlju spasiti do mladić koga ste nedavno protjerali. Zato ga, ako vam je do slobodne Abesinije stalo, s mjesta pronađite i vratite. Potom su se dali u potragu za njim, pronašli ga i ponovo ga vratili u zemlju, gdje su ga krunisali za svoga kralja, zakleli mu se na vjernost i dali mu titulu En-Nedžaši. En-Nedžaši je s velikim umijećem počeo sređivati stanje u zemlji, konsolidirati odnose među ljudima i u zemlji zavoditi pravdu i red, nakon što je njom vladala nepravda i haos. En-Nedžaši se još nije bio ni učvrstio na svome prijestolju, kada su počele stizati vijesti da je Allah sa pravom vjerom poslao svoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kome su se počeli odazivati prvi muslimani i na pravom ga putu slijediti. Međutim, njih će ubrzo Kurejševići početi maltretirati i progoniti. Kada su progoni muslimana od strane mekkanskih idolopoklonika pojačani, toliko da im je Mekka postala tijesna i da njihovo je zlostavljanje više nisu mogli podnositi, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je rekao: čuo sam da negdje u Abesiniji ima jedan pravedan vladar koji nikome ne čini nepravdu. Zato krenite, potražite ga i zamolite ga da vas zaštiti dok vam Allah ne da bolje dane i izlaz iz tjeskobe u koju ste zapali. Tako je prva grupa muhađira krenula za Abesiniju. Bilo ih je ukupno 80, što muškaraca, što žena. Oni će tamo po prvi put u svome životu osjetiti blagodat sigurnosti i slobodno uživati u slasti, ibadeta i bogobojaznosti, bez straha da će im neko zbog toga zagorčavati život i mutiti bistrinu i slast vjerovanja. Međutim, čim su Kurejševići saznali za odlazak ove grupe od 80 muslimana i muslimanki u Abesiniju i čuli da su tamo lijepo primljeni, počeli su protiv njih kovati zavjeru, ili da ih pobiju, ili da ih vrate nazad u Meku. Kurejševići su En-Nedžašiju poslali dvojicu od svojih najlukavijih i najsposobnijih ljudi, Amra ibn el-Asa i Abdullaha ibn Ebu Rebiju. Po njima su poslali i bogate darove iz Hidžaza za En-Nedžašiju i njegove poglavice i vojskovođe. Oni su, došavši u Abesiniju, prvo svratili kod pomenutih poglavica i prije im, nego su se sastali sa En-Nedžašijem, uručili poklone, rekavši svakom od njih: u vašu zemlju sklonili su se neki naši mladići koji su pogazili vjeru svojih predaka i riječ naroda. Zato vas molimo da, kada o njima progovorimo pred vašim kraljem, savjetujete kralju da nam ih isporuči, ne pitajući ih za njihovu vjeru, jer o našoj vjeri najbolje znaju naše starješine i ugledni ljudi. Kada su Amr ibn el-As i Abdullah ibn Ebu Rebija ušli kod En-Nedžašije, poklonili su mu se kao što mu se poklanja njegov narod. En-Nedžašiji im je izrazio dobrodošlicu i širokogrudno ih primio. Tim prije jer se od ranije poznavao sa Amrom ibn el-Asom i sa njim bio u prijateljskim odnosima. Zatim su mu, uručujući mu poklone, prenijeli pozdrave od mekanskih prvaka, prije svega od Ebu Sufjana, poglavice plemena Kurejiš. Pokloni su mu se svidjeli i sa vidnim divljenjem ih je primio. Zatim su mu rekli: vaše veličanstvo, u tvoje carstvo se sklonula jedna grupa naših najozloglašenijih mladića,
koji su našu vjeru napustili, a tvoju nisu prihvatili. Odmetnuli su se u nekakvu novu vjeru za koju ne znamo ni mi ni vi. Najugledniji ljudi našeg naroda, koji najbolje znaju šta njihova nova vjera znači i kakvu pometnju narodu mogu izazvati, su nas do tebe poslali, sa molbom da nam ih isporučiš i da ih vratiš tamo odakle su došli. En-Nedžaši se malo zamislio, a potom pogledao u svoje poglavice i upitao ih: šta vi o tome mislite? Pa su mu odgovorili: vaše veličanstvo, mi ništa ne znamo o njihovoj novoj vjeri. Mislimo da o njima i njihovoj novoj vjeri najbolje znaju njihove poglavice. Na to je En-Nedžaši rekao: ne, tako mi je Allaha, nikome ih neću isporučiti dok iz njihovih usta ne čujem šta oni o sebi i o svojoj vjeri sami kažu. Ako vidim da su zlikovci i da su na krivom vjerovanju, isporučit ću ih njihovom narodu. A ako vidim da su čestiti na pravom putu, pružit ću im svoju zaštitu i gostoprimstvo sve dok su u mojoj zemlji. Zatim je dodao: tako mi Allaha, nikada neću zaboraviti dobrotu koju je prema meni pokazao, te me je u moju zemlju vratio, sačuvao me od spletki zlobnika i pomogao protiv onih koji su me mrzili i toliko mi nepravde nanijeli. Potom je En-Nedžaši naredio da mu dovedu izbjegle muslimane i da ih pred sobom suoči sa njihovim sunarodnjacima. Kada su čuli ko ih zove, uplašili su se i jedni druge počeli pitati: šta ćemo mu reći ako nas bude pitao za našu vjeru? Najodvažniji među njima su rekli: reći ćemo mu ono što o našoj vjeri je rekao uzvišeni Allah u svojoj knjizi i što nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio našem gospodaru. Potom su krenuli kod kralja. Kada su došli, zatekli su Amra ibn el-Asa i Abdullaha ibn Ebu Rebiju. Sa desne i lijeve strane En-Nedžašije, sa kapama na glavi i otvorenim knjigama u rukama, sjedili su njegovi svećenici. Kada su ušli, kralja su pozdravili islamskim pozdravom i sjeli ispred njega. Na to se prema njima okrenuo Amr ibn el-As i rekao im: zašto se ne poklonite kralju? Pa su mu odgovorili: mi se klanjamo samo jednom Allahu. En-Nedžašija se dopao ovaj njihov odgovor, pa je samo sa zadovoljstvom blago klimnuo glavom i upitao ih: kakva je to nova vjera s kojom dolazite, zbog koje ste napustili vjeru vašeg naroda, a niste prihvatili moju vjeru? Za odgovor se javio Džafer ibn Ebu Talib i rekao: vladaru, mi sebi nismo izmislili nikakvu novu vjeru, nego nam ju je od svoga gospodara donio Muhammed ibn Abdullah, pravu i istinsku vjeru s kojom nas je iz mraka izveo na svjetlo. Do tada smo bili neznabožački narod koji je obožavao kumire, kidao rodbinske veze, jeo krepano meso, činio teške grijehe, loše se odnosio prema komšijama, a moćni među nama ugnjetavali su bespomoćne. Bili smo takvi sve dok nam Allah između nas nije poslao poslanika, čovjeka čije nam je porijeklo dobro poznato, za koga znamo da istinu govori te da je povjerljiv i čestit. On nas je pozvao da vjerujemo u Allaha i naredio nam da samo njega obožavamo i samo se njemu klanjamo. On nam naređuje da klanjamo namaz, dijelimo zekat, postimo mjesec Ramazan i da više ne obožavamo idole i kamenje. Osim toga, on nam naređuje da istinu govorimo, da povjerenje čuvamo, da rodbinske odnose održavamo, da na komšije pazimo, da zabranjene stvari ne činimo i da na tuđe živote pazimo. Istovremeno zabranjuje nam da grijehe činimo, lažemo i od siročadi i metak otimamo. Mi smo mu povjerovali, pa smo ono što nam je donio počeli slijediti. Tako smo počeli obožavati jednog jedinog Allaha, kome niko nije ravan, zabranjivati ono što nam on zabranjuje i dozvoljenim držati ono što nam je on dozvolio. Naši sunarodnjaci su nas zbog toga počeli napadati i na najteže muke stavljati, ne bili nas od naše vjere odvratili. I nakon što smo u jednog jedinog gospodara povjerovali, ponovo u idolo poklonstvo vratili.
Mi smo se nakon što su nas tolike godine mučili, nepravdu nam činili i zabranili nam da svoju vjeru ispovjedamo, odlučili zamoliti vas da nas zaštitite i dozvolite nam boravak u vašoj zemlji. U nadi da nam kod vas nepravda neće biti učinjena. Mimo vas nismo imali koga drugog izabrati. Na to je En-Nedžaši upitao: možeš li nam još šta reći o tome šta vaš poslanik o vašem gospodaru kaže? Pa mu je odgovorio da može i počeo citirati početak sure Merijem. Između ostalog mu je citirao i sljedeće riječi Uzvišenog: ispomeni u knjizi Merijemu, kada se od ukućana svojih na istočnu stranu povukla jedan zastor da se od njih zakloni uzela. Mi smo k njoj Meleka Džibrila poslali i on joj se prikazao u liku savršeno stvorena muškarca. Utječem se milostivom od tebe, ako se njega bojiš, povika ona. A ja sam upravo i zaslanika gospodara tvoga, reče ona, da ti poklonim dječaka čestita. Kako ću imati dječaka, reče ona, kada me ni jedan muškarac dodirnuo nije, a ja nisam nevaljalica? To je tako, reče ona. Gospodar tvoj je rekao, to je meni lako, i zato da ga učinimo znamenjem ljudima i znakom milosti naše. Tako je unaprijed određeno. I ona zanese i bremenita se skloni daleko negdje. I porođajni bolovi prisliše je da dođe do stabla jedne palme. Kamo sreće da sam ranije umrla i da sam potpuno u zaborav pala, uzviknula. I melek je, koji je bio niže nje, zovnu: ne žalosti se, gospodar tvoj je dao da niže tebe potok poteče. Kun musliman, wakafaka bainan nasi faqra. Kun musliman, wakafaka inda Allahi faqra. Čuvši to, En-Nedžaši se od radosti rasplakao i toliko dugo plakao da mu se brada od suza natopila. S njim su plakali svećenici, toliko da su knjige svojim suzama nakvasili. Zatim se En-Nedžaši okrenuo prema Amru ibn el-Asu i njemu i njegovim drugu rekao: ovo što smo čuli da su nam izrecitirali i ono što je donio Isa, ne može biti, a da ne izvire se iz tog mjesta. Potom im je rekao: tako mi Allaha, nikada vam ih neću isporučiti, niti ćete me moći sa vašim poklonima potkupiti. Zatim je ustao i izašao, čim je sastanak bio završio. Amr ibn el-As je izašao pucajući od bijesa. Ne mogavši se pomiriti sa onim što je čuo svome drugu, rekao: sutra ću se ponovo sresti sa En-Nedžašijem i tako mi Allaha, o njima mu ispričati nešto što će ih pokopati i u korijenu sasjeći. Njegov drug, koji je bez obzira na sve bio ipak nešto obazriviji, zamolio ga je: Amre, molim te, ne čini to, jer bez obzira što se sa njima u vjeri ne slažemo, oni su naš rod. Hoću, tako mi Allaha, ću mu reći da su o Isau, sinu Merijeminu, rekli samo ono što mu se dopalo, a sakrili ono što mu se ne bi dopalo. Reći ću mu da vrijeđaju Isa i tvrde da je bio rob. Sutradan je Amr ponovo zamolio da ga En-Nedžašija primi. Pa mu je, kada ga je primio, rekao: vladaru, oni su jučer, govoreći o Isau, rekli samo dio onoga što o njemu govore, a drugi dio prešutili. Oni govore da je Isa, sin Merijemin, bio rob. Potom ih je En-Nedžaši ponovo pozvao i pitao: šta još kažete o Isau, sinu Merijeminu? Ko je on bio? Pa mu je Džafer ibn Ebu Talib rekao: kažemo ono što nas je o njemu naučio Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. A šta vas je o njemu on naučio? Upitao je En-Nedžaši, pa mu je Džafer rekao: naučio nas je da je on Allahov rob, poslanik i riječ njegova koju je on udahnuo u djevicu Merijemu.
Na to je En-Nedžaši rekao: tako mi Allaha, istina o Isau ni za trunku nije drugačija nego što si rekao. Čuvši to i osuđujući što je rekao, svećenici su počeli gunđati, pa ih je samo preko oka pogledao i rekao im: to je istina, makar vam i ne bilo pravo, makar i od bijesa gunđali. Zatim se okrenuo prema Džaferu i rekao: idite kuda hoćete, u mojoj zemlji ste slobodni, žestoko će zažaliti svako ko vas povrijedi. Kada bi mi za vas neko ponudio brdo zlata, na njega se ne bih osvrnuo. Zatim je stražarima rekao: vratite Amru i njegovu drugu njihove poklone, ne trebaju nam. Allah od mene nije primio nikakvo mito da bi mi vratio carstvo, pa ga ni ja neću primiti, niti je ljude natjerao da me moraju slušati, pa da i ja moram slušati njih. Svećenici su požurili i među svijetom počeli širiti priče kako je En-Nedžaši pogazio svoju vjeru i umjesto nje primio drugu. Ubrzo su svijet počeli huškati na pobunu i smjenu kralja. Abesinci su se počeli okupljati protiv njega i otkazivati mu vjernost i poslušnost. Osjetivši šta mu se iza leđa kuje, En-Nedžaši je pozvao Džafera ibn Ebu Taliba i njegove drugove i sve im otvoreno ispričao. Pripremio im je lađe i rekao: ukrcajte se i budite spremni za ono što će se desiti. Ako izgubim, isplovite kuda želite, a ako pobijedim, vratite se i ostanite sa nama koliko želite. Zatim je izvadio komadić jareće kože i na njoj napisao: svjedočim da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i posljednji poslanik. Svjedočim da je Isa njegov rob, njegov poslanik, njegov duh i njegova riječ koju je Merijem je dostavio. Zatim je kožu smotao, stavio na prsa, preko nje obukao grtač i izašao pred pobunjenike. Kada je izašao pred njih, upitao ih je: o Abesinci, kakvog ste me do sada znali? Kao dobra i čestita, odgovorili su. Zašto se onda protiv mene bunite? Upitao je. Zato što si napustio našu vjeru i što si priznao da je Isa bio rob, odgovorili su. A šta vi kažete, ko je bio Isa? Upitao je, pa su rekli: kažemo da je bio sin Božiji. Potom je En-Nedžaši svoju ruku stavio na prsa preko grtača ispod koga je bio ispisan komadić jareće kože i rekao: i ja tvrdim da Isa nije bio ništa drugo do ovo, misleći na ono što je napisao na koži. Pa su se obradovali onome što su čuli da je rekao i zadovoljni se razišli. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, pomno je pratio šta se dešava između En-Nedžašije i njegova naroda i visoko cijenio njegovu brigu o muslimanima koji su se iselili u njegovu zemlju i kod njega našli sigurnost. Radovali su ga vijesti o njegovoj naklonosti prema islamu i vjerovanju u istinitost onoga o čemu govori Kur'an. En-Nedžašijine veze sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem sve su više i više jačale. U prvom mjesecu 7. godine po hidžri, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio je pozvati u islam šestoricu tadašnjih okolnih vladara. Svakom od njih uputio je pismo u kome ih je pozvao u islam, pisao o ljepotama vjere i upozorio na opasnost nevjerstva i višeboštva. Za ovu misiju odabrao je šestoricu svojih najboljih drugova, naredio im da uče jezik naroda kome će ih uputiti i u istom danu ih poslao na sve strane svijeta. Amr ibn Umeyje Edumeri bio je jedan od ove šestorice. Njega je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Abesinskom kralju. Amr ibn Umeyje je došao kod En-Nedžašije i pozdravio ga islamskim pozdravom, pa mu je ovaj na pozdrav još ljepše odgovorio. Izrazio mu dobrodošlicu i kako najljepše može biti primio. Potom je En-Nedžašiji predao pismo koje mu je donio od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada ga je otvorio, vidio je da ga
U njemu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem citirajući nekoliko ajeta iz Kur'ana poziva da primi islam. En-Nedžaši je iz poštovanja sebi pisma stavio na čelo, iz skromnosti prema onome što je u njemu pročitao, sišao sa svoga prijestolja, pred prisutnima izjavio da prima islam, izgovorio kelime i šehadet i rekao: da mogu, s mjesta bih otišao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, sjeo pred njega i svojim čelom dodirnuo njegova stopala. Zatim je Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem napisao krajnje dirljivo pismo u kome je rekao da se on odaziva na njegov poziv i priznaje njegovo poslanstvo. Tada mu je Amr ibn Umeyje izvadio drugo pismo od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome je En-Nedžašiju zamolio da mu za ženu zaprosi Remlu, kći Ebu Sufjana ibn Harba. Majka pravovjernih Remla, poznata još pod imenom Ummi Habiba, imala je čudnu sudbinu, tužnu na početku, a radosnu na kraju. Hajde da ukratko zajedno čujemo njenu životnu priču. Remla, kći kurejšijskog poglavice Ebu Sufjana, prestala je vjerovati u božanstva svoga oca i zajedno sa svojim mužem Ubejdullahom ibn Džahšom počela vjerovati u jednog jedinog Allaha kome niko nije ravan i u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao njegova poslanika. Zbog toga su ih Kurejševići počeli progoniti i stavljati na svakojake nevolje, da im je život u Mekki postao nepodošljiv. Njih dvoje bili su u prvoj grupi muslimana koja su iselila u Abesiniju i kod En-Nedžašije zatražili zaštitu. Kao i ostala njihova braća muhađiri, njih dvoje je kod En-Nedžašije bilo lijepo primljeno. Tako da su u jednom momentu Ummi Habibi učinilo da joj se nakon tegobna života u prošlosti, ne znajući šta joj još čeka, sudbina napokon nasmiješila. Međutim, Allahova mudrost je htjela da Ummi Habiba prođe kroz još jedno gorko iskušenje. Naime, desilo se da se njen muž Ubejdullah ibn Džahš odmetnuo od islama, pokrstio se i počeo se ismijavati islamu i muslimanima. U sve to, odao se životu po krčmama i vinu, majci svih zala, prisiljavajući Ummi Habibu da bira između dva rješenja od kojih su oba bila gorka, ili da je pusti, ili da se i ona pokrsti. Tako se Ummi Habiba našla prisiljena da bira jedno od tri moguća rješenja, ili da posluša muža i pokrsti se i tako na sebe navuče sramotu na ovom svijetu i kaznu na ahiretu, ili da se vrati svome ocu u Mekku, čija je kuća bila tvrđava više boštva, ili da sama sa svojom malodobnom kćerkom Habibom ostane u Abesiniji. Ummi Habiba se opredijelila za ono rješenje s kojim će Allah biti najzadovoljniji i odlučila, dok je Allah ne da bolji izlaz, ostati u Abesiniji. Nesreća koja je zadesila Ummi Habibu ovaj put na svu sreću nije trajala dugo. Njen muž ogrezao vinu, pijančenju i neurednom životu, ubrzo će umrijeti, a njoj će se tek što provede period čekanja nakon muževe smrti ukazati sreća. Jednog lijepog jutra neko je zakucao na njena vrata. Ummi Habiba je ustala, otvorila ih i iznenadila se kada je na vratima ugledala jednu od En-Nedžašijevih sluškinja, koja joj je, nakon što ju je pozdravila, rekla: naš kralj ti šalje selam i poručuje ti da te Allahov poslanik Muhammed želi uzeti sebi za ženu. Zamolio ga da te za njega zaprosi, pa odabere koga ti hoćeš da te zastupa. Čuši to, Ummi Habiba se toliko obradovala da je počela vikati: Allah i tebe radosnom vješću obradovao, Allah i tebe radosnom vješću obradovao. Zatim je rekla: neka me u ovome zastupa Halid ibn Said ibn el-As, on mi je ovdje najbliži rođak. Ubrzo potom u En-Nedžašijevu dvorcu
okupili su se svi ashabi nastanjeni u Abesiniji da prisustvuju prosidbi Ummi Habibe za Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada su se svi okupili, En-Nedžaši je prvo zahvalio Allahu, a potom rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zamolio da mu za ženu zaprosim Remlu, kćerku Ebu Sufjanovu, pa sam učinio ono što me je zamolio i u njegovu odsustvu je po Allahove knjizi i sunnetu njegova poslanika vjenčanjem za njega uz vjenčani dar u iznosu od 400 zlatnika. Potom je ustao Halid ibn Said ibn el-As, zahvalio Allahu, zamolio da u ovome on bude na pomoći, blagoslovio njegova poslanika i rekao: I ja sam se odazvao na molbu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za njega vjenčao svoju štićenicu Remlu, kćerku Ebu Sufjanovu. Molim Allaha da svome poslaniku u ovoj ženi podari bereket i sreću. Čestitaj mi Remli, koja je imala sreću da je Allah ovako velikim dobrom počasti. En-Nedžaši je potom pripremio dvije lađe i na njih ukrcao majku pravovjernih Remlu, kćerku Ebu Sufjanovu, njenu kćer Habibu i drugove Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su još bili u Abesiniji. Dozvolio je da se sa njima ukrca jedna grupa Abesinaca koji su bili primili islam, povjerovali u Allaha i njegova poslanika i izrazili želju da vide Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za njim klanjaju i sa njime provedu bar neko vrijeme. Za vođu puta svima je odredio Džafra ibn Ebu Taliba radijallahu anhu. Majci pravovjernih Remli poklonio je sve što se kod njegovih žena zateklo od skupocjenih mirisa, indijskog žutog šafrana, uda i ambera. Po njima je Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem poslao lične poklone, među kojima su između ostalog bila i tri prekrasna besinska štapa, od kojih je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem za sebe zadržao jedan, drugi poklonio Omeru ibn et-Hattabu, a treći Ali ibn Ebu Talibu radijallahu anhu. Pripovijeda se da je kasnije Bilal radijallahu anhu imao običaj sa ovim štapom koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zadržao za sebe, ići ispred poslanika, ispred njega ga kao sutru koja pokazuje pravac prema kibli, zabosti u zemlju. Činio je to u slučajevima kada su klanjali na otvorenu prostoru, izvan džamije, prilikom poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem putovanja, za vrijeme bajram namaza i namaza poslije koga su Allahu upućivali dovu za kišu. Ovu praksu sa štapom Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem Bilal je nastavio i za vrijeme vladavine prvog halife Ebu Bekra radijallahu anhu. Kada je hilafet prešao u ruke Omera ibn el-Hattaba, a poslije njega u ruke Osmana ibn Affana, sa štapom je ispred njih išao Saad el-Karezi. Ovu praksu sa štapom nastavile su i prakticirale i druge halife, dugo vremena poslije poslanikove sallallahu alejhi ve sellem smrti. Među poklonima koje je En-Nedžaši poslao Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bio je jedan zlatni prsten koga je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iako nije volio zlato, uzeo i poslao Umami, kćerki svoje kćerke Zeynep, sa porukom: Kćeri, uzmi ovo i nosi kao ukras. Pred samo osvajanje Mekke, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao je da je En-Nedžaši preselio svome gospodaru, pa je pozvao ashabe da mu zajedno klanjaju dženazu u odsustvu. Tom prilikom im je rekao: Vaš brat Ashama En-Nedžaši je umro, pa mu klanjajte dženazu. Zatim su mu zajedno klanjali dženazu u odsustvu. Dženazu mu je, kao imam, klanjao lično Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ni prije ni poslije Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikome osim En-Nedžašiju nije klanjao dženazu u odsustvu. Neka je Allah zadovoljan sa Ashamom En-Nedžašijem, a i on sa njim zadovoljan.
neka ga Allah nastani u perivojima vječnog uživanja. Jer je svojski pomagao prve muslimane, kada im je najteže bilo, i pružao im zaštitu, kada su najugroženiji bili samo sa jednom željom, da postigne zadovoljstvo Allaha i njegova poslanika.